Prawy, Ivan, figa. Dobra, nie. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Ajde. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Jače, Filipe. Jače, to. Promaši njihovo jače. Filipe, na lopu, Filipe, na lopu. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Već ko, plan igrači za tebe, već ko. Bravo, Filipe, mir, sam. Ben, Filipe, mir. Daj, daj! Bravo, bravo, Jovane! Udri! Bravo, Miro! Bravo, Miro! Bravo, bravo! Odlično! Sudija, sudija! Igraj, igraj, igraj! Dobro! Dobro, unutra! Evo ga, jo! Idi, Dime! Danim! Ajde! Danim! Tako je! Tako je! Evo sad! Leđa! Još, Dime! Još! Levo, levo, levo! Bravo, Nemanja! Bravo, Nemanja! Bravo! Odlično! Odlično! Bravo, Fisco! Mirno, našo pas, našo pas! Levo, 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 Jopto! Bravo! Ajmo! Bravo! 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 Tabeli. Ostavi. Aha. Jeste, jeste. Ajde. Bravo, čao. Bravo, evo go, evo go. Evo žutni je. Bravo.
Bravo. Ajmo visi go, visi go. Bravo. Hajde uče, napred, uče. Bravo za pas, bravo. Idi, igraj, gol. Bravo. Hajde. Bravo. Ajmo su gol. Gol! Brže, brže. Hajmo, idemo, ajmo. Bila se. Brže sa loptom. Brže sa njom. Javio se. Prati, prati. Igraj, diži se, ajme. Zatim nas, Filipe, iza njega, Mika, živi si. Živi, živi si, hada, deset, već, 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 pobiti, brate, zato sam. Ajme, ajme. Bravo, Filipe. Dobro, odlično, odlično je bilo. Aj, Srakinja, ostavi. Bravo. Bravo. Bravo, Ljotco! Bravo! Odlično je bilo, dobro. Daj, sudija vezuje petku. Igra, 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 igra. Dajte još jedan gol u petku. Bravo. Bravo. Igraj, igraj. Igraj, igraj. Evo desno gore. Desno gore. Tako je, dobro je učinio. Bacaj, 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 gledaj, gledaj, gledaj. Bravo, Raso, ajmo Mika, jedan na jednu Mika. Bravo. Vedi je sad, vidi ovo. Eđa. Vidi ovdje, vidi ovdje. Vidi, vidi. Kako je? Daj, Jovane trči. Bravo, Stefane, bravo, vidi. Dobro, dobro. Bravo, Stefan. Odlično. Odlično. Naša lopta, pa stani! Alo!
Druga! Sada, sada! Odlično, bravo, proći, proći! Bravo! Gol, bre! Sunce, odmah šut! Dobro je. Tako, još jedna! Bravo, odmah šut, bravo! Bravo! A šta da mislim? Bravo, Neco! Bravo! Bojite se, bravo! Pridi! Ne boj se, igraj! Tako, igraj! Bravo! Odlično, igraj samo! Šta je brzina posle dođe do izražaja? Ovo nije mogu sam! Evo ga! Jo, niko ne prati. Niko ne prati. Evo ga, evo pismo! Leva! Rukom. Gađa Jogija. Ajmo još jedan, ajmo, evo je. Ajde, idi!
Mirno, vrati se ka golu, probaj! Probaj! Titi! Iz koraka, znači, možda si bio je fenomenalno. Ajde, Gagiću! Evo ga, evo ga! Ja, bravo, Vučko! Šefa, braniš i sada? Brani Bosne maši. Ta piva bila je. Idi. Cenio. Bravo, bravo, Gagi, daj sad. Ajde, Gagi. Idi! Tako je, ovo je Grega, bravo, evo, bravo, to je igra! Bravo! Bravo! Sve kada će da igre tvojda? Druže, niko je ništa ne može. Odlično! Dobro je! Bravo! Bravo, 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 bravo